Evo, znate da je to se juče desilo da političke partije i parlamentarci koji sjede u skupštinskim klupama čak nisu smogli snage da usvoje dnevni red i da se raspravlja o tom takvom jednom važećem aktu za 500.000 građana Tuzlanskog kantona, a među tih 500.000 građana Tuzlanskog kantona bit će pogođeno i oko 11.000 boraca. Mi smo ponovo danas održali sastanak koordinacija boraca Tuzlanskog kantona i pored ove epidemije koja vlada na prostoru Bosne i Hercegovine, odnosno čitavog svijeta, sastajemo se, zovu nas ljudi, zovu nas predstavnici općinskih organizacija boraca, zovu nas borci, šta se to dešava i hoće li oni svoja sredstva imati na računima onako kako to zakon nalaže o opskim pravima boraca. Naš i dalje je stav i mi ne vjerujemo da neće usvojiti budžet. Naš i dalje je stav da toliko ima zrelih poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona, da ima toliko boraca koji su pušku nosili u Skupštini Tuzlanskog kantona koji će se izdići iznad političkog miljea i omogućiti borcima da dobiju ono što zakoni na nivou Tuzlanskog kantona omogućuju. U suprotnom, ukoliko se to ne desi, mi ne stojimo ni za kakvi izbivanja koja će se dešavati u januaru, koncem januara i početkom februara mjeseca. Znači, tada nas ne treba da zove ni vlada aktuelna, ni vlada neka koja bi trebala biti uspostavljena po ovoj aktuelnoj većini, ni većina aktuelna, ni manjina aktuelna. Znači, tada nas ne zovu, tada neka razgovaraju s onim ljudima koji će da traži svoja prava na sve moguće načine kako do njih da bi došli. A znamo, nije to davno bilo da su ti ljudi mrzli se po cestama 2 godine dana, po šatorima, tražeći svoja prava kako bi došli do zakonskog rješenja. I te kako smo imali problema da dođemo do zakonskog rješenja, došli smo do zakonskog rješenja i sada oni koje su građani birali, neće da omoguće da njihovi zakoni koji su oni izglasali budu sprovodljivi na Tuzlanskom kantonu. Jedni ucijenjuju odlaskom vlade, drugi ucijenjuju Ustavnim sudom. Mi nismo sud i mi nismo oni koji treba da odlučujemo ko je u pravu, ko je u krivu. Za nas su krivi 35 poslanika Skupštine Tuzlanskog kantona. Sve ostalo nas ne zanima. Vlada Tuzlanskog kantona da nije izradila prijedlog budžeta i da nije dostavila u parlamentarnu proceduru, i ona bi za nas bila krivac. Iako ima svoj dio krivice zato što ne može da obezbijedi potrebnu skupštinsku većinu. Ali, i pored toga što nema skupštinsku tu većinu, ona je izradila prijedlog zakona, poslala parlamentarcima koji su građane birali. Skupština je birala vladu, a mi smo birali parlamentarce. Znači, parlamentarci su dužni izglasati budžet, a ako smatraju da ova vlada treba da ide, i ako je se napravila ta određena ljudi, neka oni štrajkuju, nek ti politički subjekti skupe narod i nek štrajkuju pred ovom vladom, nek ide ova vlada kući. Ili obrnuto, nek ova vlada pozove građane ne štrajkuje protiv ovih koji neće da glasaju za njihove odluke dok sud ne donese odluku jesu oni legalni ili nisu legalni. Ne mi. Mi smo branili državu kad je trebalo, oni trebaju omogućiti ovim ljudima da živi na ovom kantonu. Jer zato su zaduženi i po ustavu i zato su zaduženi od građana Tuzlanskog kantona. Mi predstavljamo, znači, preko 90% boraca. Znaš koga ne predstavljamo? Ne predstavljamo one koji imaju i koji se debelo obogatili putem boraca. Te ne predstavljamo. A sve one koji nemaju očiga da žive, svi dolaze na adrese ovih 5 saveza kantonalni. Oni koji se dobro obogate i oni koji nisu im potrebne ove boračke organizacije zato što lijepo kotiraju, lijepo žive, oni i ne dolaze ovde i tako da na neki način njima naša pomoć i naša podrška i ne treba. A ovim borcima koji neće primiti ovo po 100, 150, 200 maraka, oni itekako ovise o kantonalnim savezima i oni čekaju šta ćemo mi uraditi. A mi znajući mentalitet i sklop ljudi u Bosni,
pokušavamo naći načina da i s jednom i s drugom stranom da nađu zajednički jezik i da ove akte stavi građanima na raspolaganju. A posle stavljanja akti na raspolaganje, šta će raditi, neka rade šta hoće, ima zakon da neko može primjenjivati te akte, bila ova vlada ili ne bila, formirala novu ili ne formirala, ali ovi akti se moraju usvojiti da bi mogla da nastavi da živi 2021. godine. Vidite kako 5500 ljudi treba da primi od 100 do 200 maraka novčanu naknadu u januaru mjesecu. Nedonošenjem budžeta, ne privremenog, nego budžeta, ti 5500 ljudi čekajući 25 godina zakon, dočekali da primi 200 maraka, neće primiti. Nek postave sebi pitanje oni koji samo 2 mjeseca im u firmi kasni plata, šta radi? Neka samo 2 mjeseca kasni plata u obrazovanju, u policiji, u sudstvu, u zdravstvu, u vladi, dižu se uzbune i dižu se pobune. Ovi borci čekaju 25 godina da na svoj račun dobiju neku crkavicu od 100 do 200 maraka. I eto, zamislite kako je strpljenje tih ljudi. Mi nećemo njih ostaviti, mi ćemo stati uz njih.